Mensur hoće da se diskvalifikuje, kamera usnimila zabrinjavajući razgovor, Ajdar Pašić hitno mora za Crnu Goru. Ovo je razlog zbog kojeg više ne želi da bude deo elite. Mensur Ajdar Pašić u razgovoru sa Samirom Ramovićem otkrio je svoje planove za period nakon izlaska iz realitija. On je istakao da da napolju očekuju brojne obaveze i poslovi, ali i neraščišćene stvari. Poseban naglasak stavio je na svoj privatni život koji želi što pre da vrati u normalu. On je naglasio da ima ozbiljan razlog za izlazak iz realitija i da želi da završi sve što je započeo. Svi su primijetili da Mensur ove sezone ima drugačije ponašanje i da se totalno povukao u sebe, zbog čega ga uopšte nema u realitiju. Učesnici od njega očekuju i da samo inicijativno napusti i elitu, ali izgleda da mu takve stvari još ne padaju na pamet i da se ugasio u nadi da će što pre regularnim putem izaći iz takmičenja. Moram razumeš da završavam sve što imam, fitness industrija me čeka, čekaju me veliki poslovi, imam ja ozbiljan razlog za izlazak ko pričao je Mensur. Samo da ti kažem, poenta je da izađeš normalno, kako treba, kroz vrata, poručio mu je Samir, aludirajući na to da ukoliko pobegne iz realitija, samo je izgubio vreme i napravio nepotreban trošak, budući da bi produkcije morao da plati 50.000 evra.